U napadu visokopreciznim oružjem vazdušno-kosmičkih snaga Rusije uništene su privremene lokacije 95. desantno-jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine. To je saopštio portparol Ministarstva odbrane Rusije general potpukovnik Igor Konašenkov i dodao da je oboreno 6 dronova i presretnuto 29 raketa. U napadu je ubijeno do 150 neonacista i uništeno 10 automobila i oklopnih vozila. Tokom ofanzivnih dejstava savezničkih snaga na Donjeckom pravcu uništeno je 60% pripadnika 204. bataljona 241. brigade teritorijalne odbrane u selu Artjomovsk. Komanda operativno-taktičke grupe Liman povukla je jedinice brigade iz područja borbenih dejstava u Kijev radi snabdevanja, istakao je Konašenkov. Visokopreciznim udarima na području Slavjanska ubijeno je više od 100 pripadnika ukrajinskih snaga koji su bili na obuci u Centru za obuku rezervnog sastava oružanih snaga Ukrajine. Vazdušno-kosmičke snage Rusije su u gradu Zaporožju, na teritoriji fabrike Motor Sič, pogodile proizvodne pogone u kojima su remontovani helikopteri ukrajinskih vazduhoplovnih snaga. Osim toga, u prethodna 24 časa pogođena su 3 komandna mesta oružanih snaga Ukrajine u Donjeckoj Narodnoj Republici, kao i 42 artiljerijske jedinice na vatrenim položajima, ljudstvo i vojna tehnika oružanih snaga Ukrajine u 139 okruga. Kod Nikopolja u Dnjepropetrovskoj oblasti uništeno je skladište nafte iz kojeg su se snabdevali jedinice oružanih snaga Ukrajine u Donbasu. Takođe je uništeno 8 skladišta raketnog i artiljerijskog naoružanja i municije u Donjeckoj Narodnoj Republici, Harkovskoj oblasti, Nikolajevskoj oblasti i Dnjepropetrovskoj oblasti. Ruski PVO sistemi su tokom prethodnog dana oborili 6 ukrajinskih bespilotnih letelica u Donjeckoj Narodnoj Republici, Harkovskoj oblasti i Hersonskoj oblasti. Presretnuto je 28 raketa višecevnih bacača raketa Oljha i Himars u DNR-u, Hersonskoj oblasti kod Antonovskog i Darevskog mosta, kao i iznad Kahovske hidroelektrane. Osim toga, oborena je jedna balistička raketa .U u Hersonskoj oblasti. Od početka specijalne vojne operacije u Ukrajini uništeno je 274 aviona, 148 helikoptera, 1826 bespilotnih letelica, 370 protivvazdušnih raketnih sistema, 4400 tenkova i drugih oklopnih borbenih vozila, 822 višecevna bacača raketa, 3349 artiljerijskih oruđa i minobacača, kao i 5095 jedinica specijalnih vojnih vozila.